تذاكرنا زمانا يوم كنا سعدا في كتاب الله نتلوه صباحا ومساء غربا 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 غربا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Zaista svaka zahvala pripada Allahu tebaraka ve ta'ala, salavat i selam na Allahu poslanika, Allahu miljenika Muhammed alaihi salatu ve selam, njegovu porodcu, časni ashabi i sve one koji slijedi na putu istini do sudnjega dana. Braćo moja draga, ovo je naše prvo druženje u ovom, inša Allah, četvrodnevnom nekom seminaru ili ne znam nijakako da ga nazovimo, koji će, inša Allah, trajati od ikindije do akšama 4 dana. U svakom danu ćemo pokušati da uzmemo po 2 neka školska časa. Imešte i časova, bit će neka pauza, neki obrok i tako dalje. Znači, ja sam dogovorio s ovom braćom da ovaj četvrodnevni susret, inša Allah, iskoristimo govoreći o islamskom bontonu. Svakako da je mnogo toga što bi čovjek musliman trebao da uči. Ljudi u Sarajevu pogotovo ima dosta tih nekih naučnih dersova iz akide, iz fikha. Pa sam ja odlučio i kada sam se upoznao s ovom knjigom koju ćemo mi uzeti kao neki osnov i temelj, sebi sam dao za zadatak da pokušam da je nekome prenesem, odnosno ovo znanje koje u njoj ima, da ih prenesem, zato što me je zaista knjiga zadivila kako i na koji način jednostavno obrađuje islamski bonton ili takozvani edeb. Knjigu je napisao čovjek koji se zove Fuad Abdulaziz Shelhub, a obrađuje sljedeće teme. Odnos vjernika prema Kur'anu, to je bonton ponašanja prema Kur'anu, adabi i propisi nazivanja selama, također adabi i ponašanje prilikom susreta sa bratom muslimanom, adabi posjete bratu muslimanu, adabi ugošćavanja gosta. Znači, kako čovjek da ugosti goste. A da bi sjela, kako čovjek musliman treba da se ponaša kada sjedi i sjeli sa drugim ljudima. Bonton govora, kako govoriti. Šta bi čovjek musliman trebao da zna onda kada priča. Kako da se ponaša. Kako se ponašati prilikom jela i pića. Propisi oblačenja. Kako se musliman treba oblačiti. Propisi dolaska u džamiju. Kako da se čovjek ponaša prilikom dolaska u džamiju i prilikom boravka u džamiji. Propisi spavanja. Kako da čovjek po sunnetu legne spavati. Kako se ponašati na putovanju. Kako se ponašati prilikom posjete bolesnika. Propisi posjete nužniku, obavljanja fiziološke potrebe. Propisi putovanja u kontekstu, znači, ajde da kažemo, sjedanja u prijevozno sredstvo. Propisi boravka na putu. Kako čovjek se ponaša na
mjestima gdje se ljudi okupljaju. Propisi komšiluka, propisi zijevanja i kihanja, propisi i ponašanje prema ženama, znači ženama, suprugama, ne ženama prilikom mašikovanja ili ženama na ulici, već ženama kao suprugama i na kraju propisi dovi. To je, braću moja draga, program koji bi trebali mi da uzmemo u ovom četverodnevnom našem seminaru. Ako uspijemo, uspijemo. Ako ne uspijemo, inšallah, da naučite arapski jezik i da onaj uzmijete ono što nam ostane. Prvi, znači, braću moja draga, edep koji ćemo uzeti jeste edep, odnos, ponašanje, bonton prema Kur'anu. Normalno, jasno je svima zašto se govori o Kur'anu, jer je to knjiga s kojom bi vjernik trebao svakodnevno da se druži, da iz nje crpi propise i sve ono što treba čovjeku u svakodnevnom životu. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam: "Khayrukum men ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu." Najbolji među vama su oni koji se poduče Kur'anu i koji druge podučavaju Kur'anu. Sad to podučavanje Kur'ana i podučavanje drugih ljudi Kur'anu ima određene smjernice. Sam kontakt sa Kur'anom, dodirivanje Kur'ana, učenje Kur'ana ima određene smjernice, pravila kako bi čovjek trebao da se ponaša prema Kur'anu. Pa prva stvar, veoma bitna stvar, koja je, nažalost, nerijetko, hajde da kažemo, daleko od naših misli prilikom druženja sa Kur'anom, jeste, braćo moja draga, ono što bi trebalo da bude uvijek na ovom svakom muslimanu prilikom ibadeta, jer učenje Kur'ana je ibadet. A svaki ibadet da bio primljen kod Allaha mora da bude činjen iskreno radi Allaha subhanahu wa ta'ala, takozvani ihlas. Prvi edeb koji trebate zapisati i podvući sa tri crte debeli jeste učenje Kur'ana treba da bude iskreno radi Allaha. I onda nakon toga da zapišete i ovaj ibadet i svi drugi ibadeti uvjetovani su iskrenošću. Znači, kod Allaha neće biti primljen nikakav ibadet što obuhvata i učenje Kur'ana, jer učenje Kur'ana je jedan veliki, časni ibadet, neće biti primljeno kod Allaha osim ako to bude rađeno iskreno radi njega. Pa primjer radi, ako neko uzme učiti Kur'an, pa lijepo, melodično, rasteže, gdje treba rastegniti i spoji, gdje ne treba spojiti, kako bi ga ljudi čuli, kako bi mu aplaudirali i kako bi, i kako bi, i kako bi, to je onda izuzetno opasno. Kur'an, učenje Kur'ana je ibadet i treba da bude iskreno radi Allaha. Evo vam sada jedan primjer u hadisu koji je zabilježio ima Muslim. Od Ebu Hurajre stoji duži hadis. Vama je bitno da zapamtite ovu stvar, da je Božji poslanik kazao: trojica koji će prvi biti bačeni u vatru. Trojica koji će prvi biti bačeni u džehennem. Šta mislite, da li je to alkoholičar, da li je to bludničar, da li je to onaj koji kamatu radio? Ne. Jedan od njih je čovjek koji je učio Kur'an da bi ga ljudi hvalili. Ebu Hurajre, kada bi htio govoriti ovaj hadis, padao bi u nesvijest. Pošto on prenosio od svog hadisa, po tri puta je znao pasti u nesvijest prije što je počeo govoriti ovaj hadis. Znao je reći: čuo sam Allahog poslanika, i padne u nesvijest. Pa kad dođe sebi, opet kaže: čuo sam Allahog poslanika, i padne u nesvijest. Toliko je, znači, opasno da čovjek radi neko djelo radi ljudi. Djelo koje je ibadet. Jer ibadet se ne smije činiti nikome osim Allahu subhanahu wa ta'ala. Tako da, znači, braćo moja draga, prva i najbitnija stvar jeste da čovjek uči Kur'an radi Allaha. I u samom startu, kada počne učiti sufaru, da odmah u startu ima nijet da je to ibadet i da time želi Allahovo zadovoljstvo, nikako ništa drugo. Drugi edeb, drugi
princip koji bi trebalo da imamo na umu, jeste, braću moja draga, od edeba prema Kur'anu, jeste da čovjek radi po onome što je naučio. Normalno, tu nam sad doći nam kao treća stvar, ili četvrta, tu nas vodi u praksu da govorimo o razmišljanju o Kur'anu. Jer da bi praktikovao ono što si naučio, moraš to razumjeti. Normalno, ova knjiga je pisana za arapsko podneblje, pa je tako ovaj šejh i naveo ovo kao drugu stvar, ali za nas strance treba prije toga navesti jednu treću stvar, a to je razumijevanje. Čovjek treba, znači, naročito u našim predjelima, da čita prijevod Kur'ana kako bi razumio šta je čitao, nakon toga da bi praktikovao ono što je razumio. Jer Kur'an, braću moja draga, u osnovi je životni put čovjeka vjernika, objavljen je da bi se živjelo po njemu. Objavljen je da bi se živjelo po njemu. Imate jedan poznati hadis koji je izbilježio Buharija, da Allahov poslanik alejhi salatu vesselam jedne noći je vidio jedan san, pa je u tom snu vidio mnoge ljude kako se kažnjavaju razno raznim kaznama, pa jednog od ljudi koji je vidio jeste i čovjek koji ima Allah Đelešanu podario da je spoznao Kur'an, pa nije radio po Kur'anu, radio je suprotno tome. Tako da, znači, braćo moja draga, čovjek treba da pazi, da ne bude od onih ljudi na koji će se odnositi ovakvi hadisi, prijetnje, da čovjek nešto zna i ne radi po tome. Znači, Kur'an treba da se izučaje, rekli smo prvenstveno, radi Allahovog zadovoljstva, nakon toga da bi se po tome živjelo i da bi se po tome radilo. Ne treba navoditi primjere današnjeg vremena, šta sve i kako se ponašaju ljudi koji su hafizi Allahovi subhanahu wa ta'ala knjige. Nakon toga, to je ta taška koja je trebala po nama da bude na trećem mjestu, to je od edeba prema Kur'anu, jeste razmišljanje o značenjima Kur'ana. Znači, imamo prvo iskrenost da se uči radi Allaha, nakon toga praksa i razmišljanje o kur'anskim porukama. Takozvani na arapskom tedebur. Da čovjek se druži sa Kur'anom i da razmišlja o Kur'anu. I vi znate da sam ja već u zadnje nekoliko godina održavao dosta predavanja kako u BKC-u, tako i izvan BKC-a u kojima smo tretirali tu tematiku Kur'an, tedebur, razmišljanje, življenje sa Kur'anom, kur'anske staze sreći. Znači da čovjek uzme sebi za pravac da živi sa Kur'anom i da razmišlja o Kur'anu i da time odgaja svoju dušu. Zato, braćo moja draga, treba da znate i da naučite, i to je jedna velika korist, da samo čitanje Kur'ana, harfova, samo po sebi nije ciljano. Ciljano je znanje koje je u Kur'anu. Znanje koje će čovjek naučiti, to je ciljano. Ono što će odgojiti ljudsku dušu. Zato je Allah poslanik alejhi salatu vesselam znao cijelu noć provoditi, cijelu noć ponavljajući jedan ajet. Odgajajući takvu dušu. Jer zamisli kada imaš jedan ajet i cijelu noć ga ponavljaš. Cijelu noć sa njim odgajaš svoju dušu. I mnogi drugi kuranski hadisi Allahog poslanika alejhi salatu vesselam nam potvrđuju ovu činjenicu da je to bio životni pravac Allahog poslanika, da je svoju dušu odgajao Kur'anom, razmišljajući o kur'anskim porukama. Imate onaj vjerodostojan hadis, Božji poslanik alejhi salatu vesselam kazao: osjedile su me sura Hud i njene sestre. Osjedile se ga, toliko o njima razmišljao. Allah Dželšanu kaže u Kur'anu, u suri An-Nisa, 82. ajetu: efe la yetedabbarun al-Qur'an, a zašto oni ne razmišljaju o Kur'anu? Također, od stvari koje je lijepo i trebao bi čovjek da ih zna vezano za Kur'an, jeste, nama je naređeno i to je obaveza, čak čovjek može, braću, da uradi dijelo, ne do Allah, da ponizi Kur'an ili da se odnosi prema njemu kako ne treba, da učini veliki grijeh, pa do te mjere možda da počini nešto što ga izvede iz vjeri. Znači, kod nas Kur'an
i mushaf u kojim je napisan Kur'an, znači Kur'an je ono što je u mushafu, a mushaf je knjiga. E sada, mi muslimani vjerujemo da je obaveza muslimanima da poštuju Kur'an, da poštuju mushaf. Ali isto tako, ne do te mjere da čovjek ne može u autu sjediti i učiti Kur'an. Zato ćete vidjeti da naši ljudi su u jednom momentu otišli previše u pogledu čuvanja Kur'ana, pa ćete vidjeti čovjeka, on pazi na Kur'an, odnosno na mushaf, pa ga lijepo zamota, učisti, peškir, ostavi, ne smije ga niko bukvalno dodirnuti. Nije to cilj. To jest lijep pokazatelj da je to poštovanje mushafa, to je ekstra. Ali u osnovi to je knjiga koja treba da se čita, da se živi po njoj. Zato kažemo, od adaba, od propisa vezanih za Kur'an, naš odnos prema Kur'anu jeste da je dozvoljeno učiti Kur'an znači stojeći, sjedeći, pa čak i ležeći, pa čak i na jahalici ili prevoznom sredstvu. Znači, dozvoljeno učiti Kur'an stojeći, sjedeći, na ležeći, na prevoznom sredstvu, znači na jahalici ili u autu, u tramvaju, u avionu, u autobusu, u autu, ležeći u krevetu, sjedeći na stolici, stojeći, čekajući autobus. Znači, kod nas imate to neko uvjeđenje da je to sve nešto kao nešto nedoliči. Nima smisla, čovjek čeka na autobuskoj stanici autobus, umjesto da ganja i broji zjale, da gubi bespotrebno vrijeme da uči kul huvallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Misliš dok čekaš tramvaj 10 minuta, koliko puta možeš proučiti suru kul huvallahu ahad? Za svaki harf seva kul huvallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Isto tako zikr. Alhamdulillah, alhamdulillah. Zikriš, čekaš autobus i zikriš. Hvala Allahu što me Allah počastio sa muslimom. Hvala Allahu da razumijem da je ovo vrijeme koji čekam tramvaj da ću biti pitan za njega, pa ga ja koristim u zikru. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah dželešanuhu, kada govori mu'minima, kaže Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Oni, kaže, Allaha spominju. Ovdje kad se kaže spominju Allaha, to obuhvata spominju ga i zikrom i spominju ga učeći Kur'an. Kaže qiyaman, stojeći, qu'udan, sjedeći, wa ala junubihim, na bokovima ležeći. Kur'an nam to potvrđuje da nema smetnji da čovjek iskoristi vrijeme. Nagit na krevet, nema smeti da prouči određen kuranski ajet i određenu suru iskoristavajući svoje vrijeme. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam je znao nagijeti se u krilo Aiše radijallahu ta'ala, ona je bila znači u mjesečnici, periodu mjesečnici u hajzu i učio bi tako Kur'an. Ležeći, znači, nageo bi glavu na Aišino krilo, još ona bila u mjesečnici, u hajzu, njegova glava, hajde kažemo, toliko blizu onaj nje, ali onaj toga nije sprečavalo da uči Kur'an. Hadis o tome je svakako vjerodostojen, bilježi ga Buharija i Muslim. Ovdje nam dolazi jedno ono veliko pitanje, mi smo ga prošle godine u školi Islama obrađivali, ali možemo se kratko samo osvrnuti, učenje Kur'ana bez abdesta i dodirivanje mushafa bez abdesta. Imamo dva pitanja. Učenje Kur'ana bez abdesta, ovako sad čovjek sjedi, nema abdesta i da uči Kur'an. Kul huvallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Prvo što kažemo, ljepše je da čovjek uči to pod abdestom. Ali ne kao vid obavezi. Tako da kada si negdje na autobuskoj stanici, u autobusu, u avionu, na času ili ovdje, no, nemaš abdesta, nema smeti da učiš Kur'an. Bez abdesta. Nema nikakvih smetnji. Inšala, za svaki proučeni harf ćeš imat sevap. E sada dolazimo do onog drugog pitanja, to je dodirivanje mushafa bez abdesta. Znači, rekli smo prvo što će učiti Kur'an bez dodirivanja mushafa. Imamo dva pitanja. Prvo je učiti Kur'an bez abdesta. Pa smo rekli da to nema nikakvih smetnji. Drugo pitanje jeste dodirivati mushaf bez abdesta. Pa smo prošle godine o tome govorili detaljno i rekli smo da 4 mezheba smatraju da se ne može dirati Kur'an bez abdesta. Ali smo isto tako rekli da ne postoje jasni argumenti koji to potvrđuju. Da, ono je najbolje da čovjek ne dodiruje mushaf osim pod abdestom. Ali,
gledajući i uzmeći u obzir da čovjek može da bude u situaciji da nema abdesta, želi da uči iz Kur'ana zato što ne zna mnogo Kur'ana na pamet. Čovjek putuje iz Sarajeva u Bihać. I ne zna mnogo Kur'ana na pamet, ima sa sobom Kur'an, a nema abdesta. Hoćemo tom čovjeku kazati šuti ili ćemo mu reći slobodno izvadi Kur'an i uči bez abdesta, dodiruj musav. Inšallah, biznila, ispravno je da nema smetnji da čovjek uči Kur'an bez abdesta i da dodiruje musav bez abdesta. Ali ako može da uzme abdest, bolje je. Znači svakako četiri pravne škole, njihov stav je validan i jak i on svakako ukazuje koliko su te škole respektovale Kur'an, ali isto tako mi, znači onaj gledajući s aspekta dokaza, kažemo da ne postoji jasan dokaz koji osporava da čovjek uči Kur'an bez abdesta i dodiruje mushaf bez abdesta. Znači, rekli smo i malo prije ono kad smo rekli da čovjek može da uči Kur'an bez onaj dodirivanja abdesta, bez abdesta, znači to što čovjek nema abdesta ne smeta nikako onaj, jer imate hadis vjerodostojan Božjeg poslanika alejhi salatu vesselam, kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam podučavao bi nas Kur'anu sve u svim situacijama osim kada bi bio džunup. Znači u svim situacijama kad džunup nema abdesta, čovjek put ide putem u auto, ovako onako, onaj inshallah bizla nema smetnje, pa makar i nema abdest da uči Kur'an, a ako ima potreba i da dodirne musaf bez abdesta. Normalno ovdje vas ja napominjem, može se sutra desiti da od nekog efendije, od nekog učenog čovjeka čujete stav da kaže haram je dirati musa bez abdesta. Čovjek treba da kaže da, mi znamo da postoji to mišljenje, mi to mišljenje poštujemo svakako, onaj, ali isto tako onaj, znači postoji i drugi stav. Ovo vam zašto govorim, kako se ne bi sutra iznenadili, ako vas neko malo natrlja vam uši da kaže čekaj kako sa to, onaj, uglavnom, znači ima dosta islamskih učenjaka koji su dopustili da čovjek uči Kur'an i dodiruje musa bez abdesta. Ali su opet rekli, onaj ko može abdestiti svakako da je, inšallah, biznila bolji. Imate sad ovdje jedno pitanje, znaju ga ljudi ovako ponekad postati vezuju se, jer mi sad želimo obratiti mnoga pitanja koja se vezuju za učenje Kur'ana, sve nešto što bi se u svakodnevnom životu moglo desiti, da jednostavno zaokružiš sve tu, da sutra znaš kako ćeš se ponašati prema Kur'anu. Nerijetko se u Levi postavlja pitanje šta je bolje, učiti Kur'an na pamet ili učiti Kur'an gledajući iz mushafa. Prvo, znači ne postoji dokazi, jer neki nekada navode dokaze da kad učiš iz mushafa da je to vrijednije. Ne postoji dokazi vjerodostojni koji to potvrđuju. Stoga kažemo da se stanje to vraća na svakog insana pojedinačno. Neko kada uči iz mushafa, to ostavlja više traga na njega. Više se koncentriše. Jer cilj učenja Kur'ana je koncentracija i razmišljanje. Pogotovo za nas koji ne znamo u velikom broju slučajeva arapski, svakako da je bolje da čovjek uči iz Kur'ana, iz mushafa, i da onda pogleda i prijevod. Dok insan koji zna arapski, i znači ono zaista razumije što uči, on će uzeti ono što mu je lakše, bolje srcu. Ima ljudi koji se bolje koncentrišu kad uči na pamet. On zažmiri ili ne zažmiri, uči na pamet i to na njega ostavlja traga više. Drugi ljudi opet kada uči iz mushafa, to na njega više ostavlja traga. Pogotovo rekli smo za koga, za nas koji ne znam arapski, i zato je moja preporuka, braći, uvijek sam govorio, više puta ponavljao, kada učite Kur'an, uvedite sebi u praksu, pročiš strancu arapskog, nakon toga priđeš i pročitaš prijevod taj stranci jednom ili dva puta na bosanskom. Da razumiješ šta si učio. I tako učite hatmu. Sad kada dođe Ramazan, pročitaš strancu na arapskom, ako znaš učiti na arapskom, a nadam se da treba da znamo da učimo svi na arapskom, onda nakon toga pročitaš prijevod. I tako, strancu po strancu, kako bi, braću moja draga, taj kirajet i učenje Kur'ana ostavilo traga na nas. Jer samo ako pročitaš, a ne razumiš arapski, nisi postigao glavni cilj od učenja Kur'ana, to je da se odgoji duša time. Nakon toga imate pitanje, pogotovo oni koji su oženjeni, da li je dozvoljeno ženi koja je u mjesečnici ili postporodnom ciklusu da onaj da uči tada Kur'an. Žena, primjer, ako je u mjesecu 7 dana ili 10 neka sestra, ako bi tada kazala da ne može učiti Kur'an, prvo ono što je znala na pamet,
može dosta toga da zaboravi. S druge strane, isto tako, ajde da kažemo, na taj način smo je udaljili od Kur'ana 10 dana. Žena koja je u postporodnom ciklusu 40 dana, da ju kažeš ne možeš tada učiti Kur'an 40 dana, tu je, ajde da kažemo, prvo s aspekta sevapa problem. Drugo s aspekta, znači, onaj kako se zove, njene udaljenosti od Kur'ana 40 dana nije dobro. U svakom slučaju, ona ima velik broj učenjaka koji nije dozvolio ženi u hajzu i nifasu da uči Kur'an. Hadisi na tu temu, ako ih negdje inađete, nisu vjerodostojni koji zabranjuju ženi u hajzu i nifasu da uči Kur'an. Zato mi kažemo da inšallah bi iznillahi žena nema smetnje da uči Kur'an u periodu mjesečnici i postporodnog ciklusa, naročito ako zatim postoji potreba. Kakva potreba? Žena hoće možda da djecu svoju podučava Kur'anu. Ili možda žena radi u školi podučavanja Kur'ana. Ili žena je već nahivzala 10 ili 15 džuziva, boji se da će zaboraviti. U tim situacijama, ako Bog da, nema nikakve smetnje da žena uči Kur'an, znači, ako želi da svoju djecu podučava Kur'anu, pa ona uči, oni ponavljaju za njom. Ili radi u školi Kur'ana, pa podučaje sestre. Ili žena je već nahivzala 5 ili 10 džuzijeva u periodu 40 dana ili 7 dana mjeseci, boji se da će zaboraviti. Tada, inšallah, biznila, nema smetnje da žena uči Kur'an u tom periodu. Također, lijepo je da čovjek kada želi učiti Kur'an da očisti usta mi svakom zube, da očisti mi svakom u današnje vrijeme, oni koji to ne mogu u smislu misvak, onaj nema smetnje da se to uradi, znači pastom za zube i četkicom. Imate vjerodostojan hadis u Buhari i Muslimu, da Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kada bi ustajao na noćni namaz, prvo što bi uradio, očistio bi usta mi svakom. Kanem ne bio, ali i salatu wasalam, i da kame mine lili ješu sufahu bis siwak, Allah poslani kad bi ustao na noćni namaz, prvo bi očistio usta zato što će, znači, klanjati noćni namaz, zato što će u namazu učiti Kur'an, razgovarati sa svojim gospodarom. Također, korist samo jedna, iako nije nešto sad, hajde da kažemo, ali eto, lijepo je da znate, ono što je kod nas u narodu poznato, velik broj karija nakon kirajta kaže sadakallahu l'azim. Za istinu je rekao uzvišeni Allah. Znači, prvo da znate, to nigdje nije preneseno da je Allah poslanik to ikada rekao. Znači, nikada Allah poslanik nije rekao nakon učenja Kur'ana sadakallahu l'azim. Istinu je rekao uzvišeni Allah. U osnovi, braćo moja draga, Allahov govor, Kur'an je sav istina. I nema potrebe da čovjek nakon Kur'ana što uči, kaže sad, istinu rekao uzvišeni Allah. Ali isto tako, znači ako bi to čovjek nekada rekao, neobavezno uvijek. Obavezno izgovaranje uvijek, najbliže što se zato može kazati da je novotarija. Kad god uči Kur'an, završi sada kao Allahu l'azim. Uvijek. Ako ne rekneš, ko da si širk počinio. To je belaj. To najbliže šta se može zato kazati da je novotarija. Ali da to čovjek uradi jednom, dva put, inšallah bi iznila, ne bi trebao da bude veliki neki problem. Isto tako, lijepo je, braću moja draga, da čovjek kada uči Kur'an, da ga uči razgovjetno, da ne žuri, da ne požuruje. وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا Allah Jeršanu kaže u Kur'anu, obraćaju se Božijem poslaniku, to je svima nama naredba, وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا Tertil je lagano učenje Kur'ana. I ovdje vidimo kolika je greška oni naši ljudi koji klanjaju teravih namaz, koji znači sva njegova briga je što prije završiti, što prije završiti namaz. Propise znači da se namaz uči lagano, počeo sad i uljepšanim glasom, razgovjetno. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hvala Allah, gospodaru svjetova. To čovjek kaže osjećajući, razmišljajući, a ne samo ono, bukvalno, rafalno, alhamdulillah, rabbil alamin, znači to je
po meni veoma blizu ismijavanje i izigravanje sa vjerom. Definitivno to ljudi ne radi s tim ciljem. Ali kada bi pogledali u stvarnost toga, onda bi vidjeli da je tu ismijavanje s vjerom. Zašto neko od nas kada ode kod nekog direktora, kada ode kod nekog, znači, uglednika, da li sa njim tako razgovara brzo? Ili sa njim razgovara lijepo, gospodine, i svinja im se, mogu li nešto kazati? Razgovjetno. A kada razgovaramo sa Allahom u namazu, kada citiramo njegov govor, onda, znači, nerijetko o tim značenjima ne razmišljamo. Nije, braću moja draga, samo pažnja prema Kur'anu da ga zamotaš u peškir i osjeći što je lijepo. To je pokazatelj da ti o tom Kur'anu imaš lijepo mišljenje, u mushafu da ga čuvaš. Ali mnogo preći, nemoj zamotati Kur'an u peškir, mushaf u peškir, ali kada ga budeš učio, uči ga lagano, razgovjetno, lijepim glasom i tako dalje. Također, jerhamukallah. Znači, ovdje dolazimo isto do onog govora kojeg smo malo prije spomenuli, to je da imate ljudi u Ramazanu pogotovo, pa ono zada sebi, idem da proučim hatmu. I svaki dan uči samo da dadne hatmu u Ramazanu. To je lijepo, svakako lijepo. Ali, braćo moja draga, rekli smo, nije osnovni cilj Kur'ana samo prijeći preko Kur'ana i izgovoriti harfove. Osnovni cilj je razmišljati, odgoj duši, za mene. Je bolje da čovjek kaže, proučio sam 30 stranica u Ramazanu samo. Svaki dan po stranicu. Ali sam stajao na stranici sat vremena. Razmišljao, preispitivao svoj život, odgajao svoju dušu. Ja mu rekao, za mene si ti bolji od onoga koji je prešao cijeli Kur'an. Jer ti si postigao cilj koji se traži od tebe. Od koji duši. Onaj možda on ima sad tamo koliko Kur'anu ima harfu, on toliko ima sevapa. Ali on nije postigao ono što od njega Kur'an hoće, da živi po Kur'anu. Tebe će onih 30 stranica koji si proučio ostaćeti možda, što bi rekao naš narod, do groba, ostaće s tobom cijeli život da se sjetiš tamo kur'anski ajet, Ramazan, i razmišljaš o uzvišenosti Allaha, određenim propisima, o zabrani nepravdi, o dobročinstvu prema roditeljima, da čitaš kuranski ajet o dobročinstvu roditeljima, pa da staniš, pa da se pridrkaješ, gdje sam ja na osnovu ovog ajeta? Dragi Allahu, koliko griješim, da li će mi Allah oprostiti? Pa ponoviš taj, pa razmišljaš o njemu, pa kaže Allah Jeršanu, i Allah, gospodar ti naređuje da njega obožaješ i da prema roditeljima svojima dobročinstvo činiš. Pa se kažeš, da li ja činim dobročinstvo? Da li ja kažem roditeljima, dovi za svoje roditelje i tako, da se preispi, da odgajaš svoju dušu. Pa tamo kuranski ajet, doista Allah sve vidi i sve čuje. Pa ti sam se kažeš, da li ja vjerujem u to? Da Allah sve vidi, sve čuje. Da li ja praktično pokazujem da Allah sve vidi i sve čuje? Da li ja varam ljude kada zatvorim žaluzine, nema niko? Da li ja njih varam, jesam li isti u društvu i kada sam sam? Ili imam dva adresa i tako da? Da se prispitaš, to ti je bolje, da se prispitaš, da proučiš stranicu za jedan dan. Neko kažeš, proučio sam 30 stranica, a ništa ne znaš. Zato znači, ovo je velika pouka, pogotovo sad nam dolazi mjesec Ramazan, da znači razmišljam onome što učinu. Također, pohvalno je, braću moja draga, i o tome nam govori mnogi argumenti, da čovjek u granicama ljudske mogućnosti, ne pretjerujući, uljepša glas učeći Kur'an. Prirodno! Ne sad čovjek da se napinje, ne da se čovjek znači znoji zbog toga, ne da čovjek, ne. Normalno. Alhamdulillahi rabbil alamin. To je najljepši kiraj da se čovjek uči bez. Znači, to su naprezanja, on ne razmišlja ni šta uči, ni zna. Njemu je glavna, jedina, znači cilj mu je samo da se što više zavrči, da što više uvrči, da što više oduži. Sam bio u Turskoj, znači, ne govorim sad negativno, cijeloj Turskoj sam bio, slušao sam, čovjek uči jezan više od 15 minuta. On čovječe kad rekne, ešhedu en la ilaha illallah, pa rastegne ga ti tri puta dihneš, on i dalje guliće, pa otkud ti otkrije, izlazi čovjek, kolika si ti pluća, čovječe kuajku. Ti hoćeš upast, uneseš njega slušajući čovječe koliko diše on. Njemu je sav je njemu on, ti u redu noć ti spala, on opet ponovo.
Ti opet dineš, on i dalje. Pa čoveče, koja ti je korist od tog ezana? Tebi je čitav ezan, ne znaš ti uopće šta znači ezan. Znači, ljudi prešli su sad, gledaj samo formu. E, veće učenja Kur'ana. Hajmo na tom večeri učenja Kur'ana pročitat prijevod jedne stranice, ne bi neko zaplakao. Veće učenja Kur'ana. Dovedi nekog hafiza, alima, nek nam protumači šta znači ajetul kursi. Nek nam protumači kul huvallah. Da zaplaćemo slušajući o veličini Allah, možda ćemo toliko tu noć na večeri Kur'ana, što je pozitivno u smislu večer Kur'ana, da se ljudi postiču na učenje Kur'ana. Ne govorim negativno, ali govorim, nemoj samo gledat večer Kur'ana koji ima najljepši glas. Žiri postavi koji ima najljepši glas. Hajmo, traži žiri ko uči najosjećajnije, ko je najviše puta zaplakao, ko je rasplakao publiku. Osjećajnim učenjem Kur'ana. Razmišljajući o Kur'anu. I zato kaže, braćo moja draga, ove stvari, vjerujte da vrijede više nego cijeli dunjaluk. Da ih čovjek shvati. Mi sada živimo u takvom podneblju gdje velik broj ljudi, Bošnjaka, muslimana, 95% ove stvari ne znaju. Zato nam je se sve u naš namaz ni našto. Ne razmišljamo o namazu, ne razmišljamo o kirajetu i tako dalje. Naše teravije su nam se svele ni našto. Naše večeri Kur'ana su se svele ni zašto i tako dalje. Zato što nismo dokučili gdje je srž. Tako da, kaže Allah poslanik, mnogo je rekao sam onaj hadisa koji govori na tu temu, jedan od tih hadisa da je Allah poslanik kaže, zeyinu aswatakum bil Qur'an, uljepšajte svoj glas prilikom učenja Kur'ana. Ili u drugom hadisu koji je zabilježio imam Ebu Davud, vjerodostojan inšallah hadis, gdje kaže Allah poslanik, nije od nas, nama ne pripada, u smislu nama, poslaniku i njegovoj odabranoj generaciji, nama ne pripada onaj kući Kur'ana uljepšava glas. Ne pripada nama. Znači, ali, rekli smo, bez pretjeranog uljepšavanja i bez samo da nam to bude cilj, da nam ljudi aplaudiraju i da kažu mašala, vidi, jesmo dobar mekam, dobro uči, a taj čovjek sutra, kako je danas učio to, sutra će na binu i sutra pjeva zajedno sa folklorom. Nema to, od toga nema ništa. Također, od stvari koje su, da kažemo, pohvalne, da ih čovjek zna, jer nekad ti ljudi postavi pitanje, evo, meni, gdje je samo, da li je bilo, hele, ne se, ali znači imate nekad ljudi koji imaju ubjeđenje da ako zaplaćeš učeći Kur'an, da je to nešto problematično. Nije problematično, to je čak pohvalno, da čovjek učeći Kur'an zaplaći. Blago se onom srcu koji plaće kad uči Kur'an. Blago se onom srcu koji plaće kada uči Kur'an. Znači, od adaba, od ljepoti, od potrebnih stvari jeste da čovjek plaće kada uči Kur'an. Allah dželešanu na više mjesta u Kur'anu kori one koji uče Kur'an i ne plaću. A da ne govorimo onaj o životu Božijeg poslanika i o njegovoj praksi, kako je Allahov poslanik učeći Kur'an, kako je plakao, kako je plakao Ebu Bekr, kako je plakao Omer. Ebu Bekr, kada je Allahov poslanik, kada smo nastupile smrtne muke, pa kaže Aiši, njegovoj kćerci, naredi Ebu Bekru da ljude predvodi u namazu. Aiša jedino što kaže, Allahov poslaniće, Ebu Bekr je čovjek osjetljiv, on ako uđe, kaže u mihrab, toliko on plaće kad uči Kur'an, ništa ljud neće čuti šta uči. To je zato Ebu Bekr najbolji čovjek ovog ummeta. Kaže, Ebu Bekr ako uđe u mira, jer mi njega znamo, mi smo njegova djeca, mi u našoj kući znamo kako on živi. Kaže, Ebu Bekr toliko plače, kaže on kad uđe u mira, niko neće čuti ništa šta uči od njegovog plakanja. Da ne govorimo o poslaniku i njegovim noćnim namazima, kada bi se natopila njegova brada, plakajući to u noćnom namazu. Tako da znači, braćo moja draga, onaj, nima smetnje i čak šta više, onaj, pohvalno je da čovjek prilikom učenja Kur'ana onaj plače i došli su predaje, znači vjerodostojne od Božjeg poslanika u kojima se obećaju velike nagrade ljudima koji budu plakali iz straha prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Ja sam malo gledao da neke stvari, normalno u knjigu vidjeli ste prvo koliko imamo tema, a u svakoj toj temi ima mnogo toga, pa sam gledao malo da neke stvari onaj
preskočimo za neke stvari koji su podnavni, znači smo malo manje bitne. Također, pohvalno i lijepo, pogotovo kad je u pitanju noćni namaz, za one koji razumiju, da čovjek kada uči ajete koji govori o džennetu, da zaustavi kirajet, da moli Allah da mu podari džennet. Kada govori o ajeti o džehennemu, da zaustavi kirajet, pa moli Allah da mu podari da ga sačuva džehennema, da kada naiđe na ajete koji govori o uzvišenosti Allaha, da zaustavi kirajet u namazu, pa da subhana i veliča Allaha subhanu wa ta'ala. Kao što je došlo u onom poznatom hadisu koji je zabilježio imam Muslim od Huzefe, da on u Božji poslanik počeo da uči Bekaru, onaj, pa je proučio Bekaru, Ali Imran i En-Nisa, sve na jednom rekiatu, 105 stranica samo na jednom rekiatu. I ne samo to, pa sam Huzefe kaže, onaj, i nikada ne bi prolazio pored ajeta gdje se Allah veliča, a da ne bi zaustavio kirajet svoj, pa bi veličao Allah subhanahu wa ta'ala. I tako dalje. Također, pohvalno je da čovjek koji uči Kur'an sigurno će naići na ajete u kojima piše seđda. Pohvalno je, ne obavezno, ali je pohvalno da čovjek, znači na mjestima gdje onaj propisan čini sežde, da ostavi Kur'an i da onaj učini seždu. Oni koji se malo više interesuju u ovoj tematici mogu da nađu na internetu. Ja sam napisao jednu kompletnu studiju o propisima sežde tilavet. Znači, za tu seždu tilavet se vezuju mnogi propisi. O tom islamski učinjaci pišu zasebna djela. Ja sam nekad prije nekih 4-5 godina možda napisao jednu zasebnu studiju, možda od nekih 10 stranica u Wordu, u kojoj sam govorio samo o tome. Ali generalno znači da znate da čovjek kada naiđe na to mjesto u Koranu gdje piše sa strani seđda, kad prouči taj ajet, pohvalno je da ostavi Kur'an i da učini seđdu. Ima znači mnogo propisa vezani za to, da li će ustati, da li neće, da li će donijeti tekbir, da li neće, da li je obavezno se okrenuti prema kibli ili neće, da li je obavezno da bude pod abdestom ili nije. Znači mnogo propisa se vezuje za tu tilavet seždu. Evo sada čovjek nije pod abdestom i uči Kur'an i naiđe na ajet u kojem se učinila sežda, treba činiti tilavet sežda. Da li se mora okrenuti ovog sad ovdje prema kibli, da li mora biti pod abdestom, da li mora biti pokriveni avreta, kao što je to namaz, da li ne mora, da li žena u kući uči Kur'an, da li mora ostaviti mahramu ili ne mora, i tako dalje. Ima znači dosta pitanja, onaj, pa eto oni koji budu, inšallah, imali malo veće ambicije, mogu to da pogledaju. Također, imate, braćo moja draga, jedno pitanje i time ćemo onaj završiti ovo naše prvo druženje. Ili ako hoćete da nastavimo onaj... Prilike smo do sada. Pa još ćemo nastaviti. Onaj, kao sljedeća cjelina koju ćemo obrađivati jeste nekoliko adaba koji se vezuju za nazivanje selama. To je druga cjelina. Znači prva cjelina je otprilike šta bi trebao vjernik mu'min da znade o učenju Kur'ana. Kako i na koji način učiti Kur'an, kako ga poštivati. Eto, vidjeli ste šta smo spomenuli, ima mnogo toga još, ali znači to su neke osnovne stvari, pogotovo što je znači Kur'an izvor naše slave na dunjalu, koji trebao bi da bude česti gost u našim rukama, onda čovjek svakako sve što se radi često u islamu, čovjek bi trebao da se edukuje u pogledu toga kako i šta da radi. Nakon toga znači neki od adaba nazivanja selama. Imate argumente koji ukazuju na vrijednost nazivanja selama, samo vam jedan dokaz koji izbilježi ima Muslim, kaže Allahov poslanik, nećete ući u džennet dok ne budete vjerovali. To je prvi uvjet. Nećete ući u džennet dok ne budete vjerovali. A nećete, kaže, vjerovati dok se ne budete voljeli. Hoćete li da vam ukažem na nešto što ako budete radili, zavoljet ćete se? Pa su rekli, ashabi, hoćemo, Allahov poslanik kaže, međusobno selam širite jedni drugima. I pazite, nećete ući u džennet dok ne budete vjerovali. Nećete vjerovati dok se ne budete voljeli. E, sad ovo da bi se voljeli, šta ćemo raditi? Nazivajte selam. Kad budete nazivali selam, tada ćete se voljeti. Kada se budete voljeli, tada ćete vjerovati. Kada budete vjerovali, učite u džennet. I se shvatili. Samo što je Božji poslanik počeo ovdje redoslijed s kraja. Kaže Allah poslanik, nećete ući u džennet dok ne budete vjerovali. A nećete vjerovati dok se ne budete voljeli. Hoćete da vam ukažem na djelo koje ako budete radili za voljeći se, nazivajte međusobno selam.
Što znači, kada budete nazivali selam, voljet ćete se. Kada se budete voljeli, tada ćete vjerovati. A kada budete vjerovali, ušte u džennet. Hadis zabilježio ko? Imam Muslim. Tako da znači nazivanje selama svakako ostavlja velikog traga, pogotovo oni ljudi koji znaju što znači Esselamu alik, Esselamu alikum, mir vama. Kao kada uđeš u neku prostoriju ili sretneš nekog novog, ideš u mraku i neko ide otuda tumara, ide ti ne znači, Esselamu alikum, miran si od mene, mir tebi. Allahu mir, spokoj na tebe, nek si miran od mene. Znači, slušaj, da znaš što se tiče mene, od moje strane miran si. Dakle, kako je vjera savršena. Kako vjera rješaje te međuljudske odnose. Čovjek ulazi u prostoriju, ne znaš ni ko je, ni šta je. Esselamu alaikum. Mir. Ljuda, znate, nema od mene nikakvog ezijeta, nikakvih problema sa mnom. Vidjet ćete, inša, kada budemo govorili o adabima, nazivanja selama, u sredinama gdje muslimani znaju ko je musliman, ko nije, znači, onaj, odnosno gdje su muslimani većina, propisa nazivanja selama svima. Čak se navodi od preznaka sudnjeg dana, znači ljudi samo nazivati selam onome koga zna. Zna ovoga da je musliman, zna on mu je jaran, selam alejkum. Znači živiš u svom selu, znaš da su svi tu muslimani i samo naiđe tvoj amiđa, selam alejkum. Drugi naiđe neki komšija, ništa. Znači selam je propisan nazivati svima kao što će inšallah biti spomenuto. Prva stvar, propis nazivanja selama. Nazvati selam je pohvalno i vidjeli ste, znači, kakva je nagrada za nazivanje selama i širenje selama, a odgovoriti je vađib. Znači imamo dva propisa. Kada neko uđe, može ući šutit. I nije griješan, inšallah. Ali ako rekne selamu alejkum nazvu, nama onda je obaveza, vidjet ćemo kako ili pojedinačno, ali treba obaveza je odgovoriti. Zato kad ti neko naiđe pored tebe i kaže ti esselamu alejkum, njemu je bilo sunnet da ti nazove selam. Ali ako ti već nazvu sunnet, taj sunnet i nazvao ti selam, tebi je onda obaveza da odgovoriš. Znači imamo dva propisa. Ima propis samo nazivanje selama i propis odgovor na selam. Nazvati selam je sunnet, dobrovoljno. Lijepo djelo. Ako uradiš, imat ćeš sevap. Vidjet ćete kako je Božji poslanik ali se sam spomenuo. Ali odgovoriti, ako ti odgovor, znači neko nazove selam, tebi je obaveza da odgovoriš. Allahu poslanik ali se sam kaže u vjerodostojnom hadisu, pravo muslimana kod muslimana je šestero, kaže, ako ga sretniš da mu nazoveš selam. Allah dželešanu kaže u Kur'anu: "Wa idha huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsani minha aw rudduha." A kada vam neko kaže selam nazove i kada vam što bi rekao vasko selam i kaže vi odgovorite ljepše od toga, ili samo odgovorite, ruduha, naredbena forma. Znači, moraš odgovoriti. I sad imat ćemo, vidjet ćete one opcije, esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Znači, ovdje u ovom kuranskom ajetu kaže, odgovorite ljepšim ili odgovorite. Ali obaveza je odgovoriti. Imamo sada situaciju, da li čovjek, ako uđe u društvo i nazove selam, da li svi moraju odgovoriti ili je dovoljno da jedan odgovori? Znači čovjek je ušao u mjesto gdje ima više ljudi, poput našeg ovog sela. Uđe jedan brat i kaže, esselamu alaikum. Da li je sad nama, pošto smo malo prije rekli da je obaveza, da li nama svima obaveza odgovoriti ili samo jedan? Inšallah biznillah, onaj jedan ako odgovori, inšallah biznillah, jedan ako odgovori, to je dovoljno. Reci. U vezi uvođenja ovako među skupinu, što je pohvalnije, da se nazove selam ili samo sjedno? Kažu, možda može poremetiti. Slušao sam to od ovih svojih profesora kod kojih smo mi učili znanje, da kažu da je najprioritetnije da čovjek uđe, ne baš glasno da uđe i ono esselamu alejkum, da prekine cijeli, znači neki tok nečega. Pa da svi onda okrenu se prema njemu i pogledaju njega i da mu svi onda odgovaraju ili tako. Ne, kaže propisan da sjedne i da tiho za one ljude koji su tu kod njega, esselamu alejkum. Znači sad čovjek došao i sjedne gore i tiho, znači za trojicu, četvoricu ljudi koji su tu, tiho i kaže esselamu alejkum i sjedni. Ali ne ono uđe i esselamu alejkum. I sad cijeli BKC se okreni i tamo gleda u njega ko je došao. Znači onaj inšala bizna, to je najbliže i najljepši. Da čovjek znači uđe i lagano ispoštovo je da nikog nije uznemiravao, a ispoštovo je da je nazvao sunnet.
znači da je nazvao selam, da je ispoštovao je sunet, onaj, a isto tako nikog nije prekinuo govori. Imate ljudi, znači čovjek nešto, da kažemo, elaborira, govori, povezuje određene misli, ti ulaziš, eselamu alaikum, ljudi se okreću, neko ti odgovori, neko ne odgovori, neko će mu reći, ej, daj, šuti, sjedi, prekide nas. I znači, može zaista dovesti do ajde, da kažemo, onda imate, da li u pitanju školski čas, da li u pitanju neko ovako druženje, uđe jedan, eselamu alaikum, ajde, djeco, ajmo počnete pisati, rekao je Allah, poslanik drugi, eselamu alaikum. I tako, 10 njih kad uđi, 10 puta kad te prekine, ti više ne znaš šta diktiraš ljudima. Tako da Allah najbolje zna, najpreći kad čovjek uđe, da znači lagano sjedne i ljudima koji su tu negdje, ono, poluglasno, selam aleikum, i to je to. Reci Paša. Selam aleikum, ja sam htio da vas pitam u vezi edeba prema Kur'anu, samo da ne zaboravim. Aha. Da li je dozvoljeno namirisati Kur'an? Ne mislim da ima ikakve smetnje. S tim da čovjek to ne misli da je to neki poseban ibadet, znači nešto... Ne, ne radi ibadeta, nego... Ne, ne, znači iz nekog poštovanja prema Kur'anu, kao što je zamotati ga u krpu i nešto, inšala bizna, ne bi trebalo da bude ikakve smetnje. E, idemo, znači... Ši, može ovo tilavet, ali to na Niberu? Ne, tilavet, kad smo rekli učenje Kur'ana da bude... Gdje spisu, tilavet, ovo da... A ima, znači, samo otište na Google, na Mimberu je objavljeno, na Mimberu ima u arhivi. Ali dovoljno je samo da ukucate na Google, da ukucaš propisi sežde tilavet, pezić, izbacati. To sigurno onaj, vjeruju da sam se, ajde kažem, ono, djelimično potrudio i da ima onaj dosta čak savremenih pitanja koja su obrađena u toj onaj studiji. Tako da smatram da nije loše da čovjek poslije imam pročitati u studiju. Nakon toga, način nazivanja selama, najbolji način kao ono full, potpuni eselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. To je znači najvrijedniji i najpotpuniji. Nakon toga imamo malo niži stepen eselamu alaikum wa rahmetullah i imamo samo eselamu alaikum. Čovjek ako kaže eselamu alaikum, to inša Allah dovolj. Bolje malo od toga eselamu alaikum wa rahmetullah i imate treće eselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Imate onaj poznati hadis koji je zabilježio imam Tirmidzi. Šejh Albani za njega kaže da je vjerodostojan, da je sahih, da je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam prošao pored Božjih poslanika alejhi salatu vesselam, a Božji poslanik je sjedio pa je rekao eselamu alejkum. Pa je rekao Božji poslanik 10 hasana, 10 dobrih djela. Pa je prošao drugi čovjek pa je rekao eselamu alejkum wa rahmetullah, kaže 20. Pa je prošao treći kaže pa je rekao Božji poslaniku eselamu alejkum wa rahmetullah wa barakatuh. Kaže, 30 sevapa. Tako znači, kad god nas doješ, eselamu alaikum, 20 si onaj kikso. Ali, inšallah, hajde i 10 da čovjek zaradi, ali eto znači, onaj, lijepo je da čovjek zna da je najpotpuniji način selama, da čovjek kaže, eselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Nakon toga, imate određene hadise u kojima je spomenuto da je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam znao spominjati selamiti 3 puta. Pa onda su učenjaci pokušali da kažemo da to usmjeri kako je. Ne možeš ti svaki put i nelogično bilo ti sad uzmeš da je od suneta svaki put čovjek selam aleikum, selam aleikum, selam aleikum. Nešto tu ne uklapa se. U smislu treba ispravno usmjeriti svaki hadis od Božjih poslanika. Ima u određenim hadisima da je spomenuto Božji poslanik nazivao selam 3 puta. Ali kažu islamski učenjaci da se to odnosi ako je mnogo ljudi, pa čovjek uđe pa ga ljudi neće, eselamu alaikum, eselamu alaikum, eselamu alaikum, znači da se to odnosi gdje ušao si na skup gdje ima 100 ljudi, pa se okreneš na jednu, eselamu alaikum, eselamu alaikum, selamu alaikum, kako ste? Ali čovjeka jedno uzme, selamu alaikum, selamu alaikum, selamu alaikum, sunete 3 put. To je možda bukvalno svatanje hadisa, jer da je to bila praksa, to bi onda bilo prenešeno da je to tako poslanik radio svaki put. I zato se čuvajte toga se, danas nam jedan šejh dolazio, ako znate onu knjigu Islam, a ne Vehabizam, jedan veliki šejh imao je gore na ovom izlaganju, na Finu, jedno svoje izlaganje, pa smo danas sa njim sjedili i spominje nam to, ne ovo, ali isto pravilo. Kaže, imate kod određenih učenjaka 100 primjera i u života Božjih poslanika 100 primjera blagosti. I samo jedan primjer ili dva gdje je bio, hajde da kažemo, malo ljut. I onda neko taj primjer uzme ljut i kaže, Božji poslanik je bio srdit.
ili kaže određenog šeha muhaddisa, on ima 100 svojih situacija gdje je s nekim lijepo razgovarao, gdje je sa njim raspravljao i samo na jednog je nešto bio srdit i ovaj uzme, a vidiš kako su oni bili srditi i treba uvijek biti srdit. Ne, kaže, morate stvari izvagati u njihovom stvarnosti. Znači, nemoj zaboraviti na 100 hadisa gdje je poslanik rekao blagost, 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 vrijednost blagosti, blagost prema židovima, blagost ovo, blagost. I onda samo jedan hadis u kojem je možda bilo malo ljutnije, ti ga, evo vidiš, ovaj hadis, ovo, treba čitav život biti ljut. Ne, isto tako i ovo. Znači, svakom hadisu se daje njegovo mjesto, da bi se ispravno razumio. Također, znači u slučaju da čovjek uđe u neko mjesto pa nazove selam i nisu ga ljudi čuli. Njima smijete da ga ponovi. I na to se mogu odnositi hadisi gdje Boži poslanik 3 puta. Ulaziš u kuću, ljudi govore, razgovaraju, se čuje televizija, nešto ti kažeš selam aleikum, ljudi šuti, niš čuli. Selam aleikum. Ponoviš, znači njima smijete da ponoviš selam. I na to se, na takav način se mogu inšala shvatiti onaj hadisi Boži poslanika ali se ratu selam. Isto rekli smo onaj da je od sunneta da čovjek naziva selam ljudima koji poznaje i koji ne poznaje. Normalno, ovdje sad mi živimo u podneblju gdje nisu sve muslimani. Ja smatram da čovjek treba da pazi. Ali ako znaš, vidiš sad ovdje nas sve, znaš da smo muslimani svi i sutra čovjeka vidiš negdje na ulici, njemu nazovi selam. Nemoj onda sebi samo skraćivati, imaš ti svoga cimera, znaš još dvojicu i samo njih kad vidiš selam aleikum. Znači, iz onog čovjeka za kojeg znaš da je ušao si u prodavnicu i vidiš da je žena muslimanka ili šta ja znam, u učionicu si ušao, znaš da ti ovaj prijatelj musliman, znači nazovi svakom, ali da se ne bi desilo da nazoveš nekom selam ko nije musliman pa da se to tumači kao provokacija ili nešto drugo, Allah najbolje zna onaj u našim podnebljima, osim u podneblju, primjer radi, čovjek živi u mahali ili živi u selu gdje zna sve ljude i zna da je tu nema, znači izmiješa da su sve muslimani, onda je od sunneta svakom koga sretniš, pa čak i djeci. Govorit ćemo sad o propisima žena, ali znači gen ovo govorimo samo o propisu, znači da koga god da sretniš da nazoveš selam. Da to ne bude samo nazivam nekog koga znam bliže, nekog ko mi je rođak, nekog ko mi je prijatelj, ne. Svakom muslimanu se naziva selam. I zato je Boži poslanik Ali Sarad sam kazao hadisu, koji izvržava Buharija i Muslim, kaže da je došao čovjek, kaže Allahu poslaniče, koji islam je najbolji? Kaže da nahraniš nekog ko je gladan, da širiš selam koga kome znaš i koga ne znaš. Da širiš selam onome koga znaš, nazivaš selam koga znaš i koga ne znaš. Hajde inšallah da onaj da pređemo u poglavlje selama, nećemo dušiti, pa ćemo inšallah napraviti pauzu. Od sunneta je, braću moja draga, onaj kad je uvezan od propisi selama, jeste da, znači onaj ko prolazi, selami se sa onim koji sjedi. Da onaj, znači ko, ajde da kažemo, jahalicu ili današnje vrijeme je to auto, ako prolazi i pored pješaka ili pored nekog ko sjedi, on je taj koji treba da nazove selam. Znači imamo 3 kategorije ljudi. Imamo čovjeka koji sjedi, imamo čovjeka koji pješač, imamo čovjeka koji jaha, da li jahalicu to vrijeme i današnje vrijeme je to auto ili neko drugo prevozno sredstvo. Pa kažemo, onaj koji najbrži od njih, on naziva onome koji je niži. Znači čovjek u prijevoznom sredstvu će nazvati selam onome ko pješači ili ko sjedi. Onaj ko samo pješači, on će nazvati onome koji sjedi. I to je onaj, kako se zove, došlo u vjerodostom hadisu Allahu poslanika, ali sad sam koji je zabilježio Buhari i Muslim, kaže Allahu poslanik, yusallimu rakibu ala al-mashi wal-mashi ala al-qaidi wal-qalilu al-kathir, kaže rakib koji nešto jaha, znači neku jahalicu, da li bilo znači životinja ili prijevozno sredstvo drugo, će se poselamiti sa onim koji pješači. Onaj koji pješači će se poselamiti sa onim koji sjedi, a manja grupa, zna kaže, yusallimu al-qalilu al-kathir, manja grupa će se poselamiti sa većom. Tako da kad ti prolaziš sa dvojicom ljudi i trojicom, a prolazite pored grupe u kojoj ima 15-20 ljudi, odsunete da vi počnete prvi da nazovete selam. Također, imate jednu stvar, kod nas je ona koliko toliko zapostavljena, ali eto, onaj, nije loše da čovjek zna i da je pokuša shodno onaj
mogućnostima prakticirate. Braćo moja draga, čovjek ne zna zbog kojeg dobrog djela može ući u džennet. Pogotovo danas, u današnje vrijeme, svakako, mi smo neki dan imali gore jedan seminar za daje, pa nam je dolazio jedan ših, pa nam je držao jedan samo ders i taj ders bi trebalo zaista ponoviti, samo na bosanskom jeziku. Kako širiti sunnet u podnebljima gdje su muslimani manjina? I održao je zaista jedan dobar, fenomenalan ders, jer smo mi svi kao daje bili fascinirani tim dersom. Pa između ostalog, spominju jednu stvar, tu više malo ima u arapskom svijetu nego kod nas, ali ima i kod nas, da imate ljudi koji tragaju za određenim stvarima kao koji su sunneti, kao zapostavljeni, pa da on bude prvi koji će uživjeti taj sunnet. To je lijepo, ali pod uvjetom da sunnet koji ćeš nam proširiti je sunnet, jedan od uvjeta je sunnet koji je sigurno sunnet. Nemoj da nam dođeš 150 učenjaka reklo za taj hadis da je daif i onda jedan učenjak kaže hadis je sahih i ti onda dođeš i džegod uđeš. Ljudi, ovo je sunnet, što ne radite, ovo je sunnet. Znači prva stvar da budeš siguran sa aspekta hadiskog da je to sunnet. Zato kažem i ovo znači onaj, prvo čovjek treba da onaj bude siguran koliko je hadis vjerodostojan, koliko nije, ali u svakom slučaju da onaj zabilježen u određenim hadisima, nisu ti hadisi kod Buhari i Muslima, ali inša Allah bizna, onaj, vjerodostojni su da čovjek kada s nekim pješači, pa ih nešto rastavi, pa se opet spoje, znači da je opet pohvalno i sunnet da jedan drugom selam nazovu. Znači, čovjek ako prolazi, pa prođe između njih, rastavi ih drvo ili rastavi ih auto ili znači nešto drugo, obiđu oko zgrade i znači sretnu se ponovo, od sunneta je da ponovo opet jedan drugom ne zovu selam. Imamo sada ovdje jedno pitanje koje koliko toliko malo škakljivo, ali inša Allah, onaj, mi ćemo ga pojasniti, inša Allah, to je nazivanje selama ženama. Ispravno i tačno je, braćo moja draga, da nema smetnje da čovjek nazove selam ženama, ali sljedećim vrstama žena. Ženama kojima je on mahrem, koji su njemu u bližem rodu. Znači, sretniš svoju majku, sretniš sestru, sretniš svoju kćerku i tako dalje. Znači, žene kojima si ti mahrem, koji su tebi velika rodbina, da im nazoveš selam, nema smetnje. Isto tako da nazoveš selam starijoj ženi. Pogotovo kod nas, ja znam kakav je kod nas običaj da prođeš ti čovjek koji nosi bijelu kapu, imaš bradu za kojeg se vidi da je mu izišao iz džamije i prolaziš pored starije ženi, da je ne nazoveš selam, tu se smatra jednu ruku, znači, pa nekim, znači, ko neki vid sramote i ne odgleda ni se poselamio sa nekom njenom hađinicom i tako dalje. Tako da nema smetnje, inšala, čovjek nazove nekoj starijoj ženi. E, sada ostajemo pitanje, znači rekli smo familiji može, starim ženama može, ostaje još ona jedna jedina kategorija, to su sestrice od 18 do 25 godina. U takvim slučajima je bolje da čovjek ne naziva selam, jer znači to može otvoriti vrata šeitanu. Selam aleikum sestro, aleikum selam brate moj, šta ima, kako si, i onda to može otići daleko. Može to otići daleko, ali opet, znači, mi, naše podneblje ima određene adete, običaje, znači, za ženu za koju se zna da je udata. Znači, negdje kada ulaziš u određenu knjižaru, ako znaš da tu radi žena pokrivena, da uđeš, da nazoveš selam, znači, u tim nekim iznimnim situacijama, kada se smatra da ti kao vjernik, ako ne nazoveš selam, jer naši ljudi ta određena pitanja ne doživljavaju tako da to, pazi, naziva selam i sad to može odvesti u neku smutnju i fitnu. To ljudi ne doživljavaju tako. I zato smo to sveli na neki minimum prema mlađim osobama. Znači, pogotovo ako je u pitanju djevojka koja nije udata, čovjek koji nije oženjen. U tim situacijama Allah najbolje zna, onaj, bolje je to izbjegavati. Ne kažemo da je haram, ali je bolje izbjegavati kako to ne bi otvaralo vrata šeitanu. A u ovim nekim situacijama gdje čovjek zna, ako više određenu radnju gdje ima žena, znači, onaj, pa i prosječnih godina koja od tebe kao čovjeka po kojim se vidi da praktikuje vjeru, očekuje se da nazoveš selam. Da ne govorimo o starijim osobama, o rodbini, znači u tim situacijama inšallah biznila nema smetnji da se onaj nazove selam. Isto tako, onaj, od sunneta i to je zapostavljeno, a treba to oživljavati, kao što je došlo u hadisima Buhari i Muslima, da se naziva selam djeci. Znači, to ne bude selam samo, ajde kažemo, eksplicitno vezan za odrasle.
ili za samo sestrice, već znači da bude za odrasle i za djecu. Kaže Enes ibn Malik, Allahu poslanik alejhi salatu vesselam je znao pješačiti, pa bi prošao pored, kaže, djeci, dječaka, sibjan. Čak nije rekao da su to mladinci, djeca. Kaže, pa bi se poselamio sa njima. Ali su Buhari i Muslim. Tako znači da tu je čak jedan vid poštovanja prema djeci i vezivanje djeci za starije osobe. Ti kad naiđeš pored djeci koji se igraju, pa im kažeš, a oni, alejkum selam, znači to je jedan vid, znači zbližavanja djeci, da se čovjek približi djeci, onaj, tako da svakako to nosi mnoge mudrosti u sebi. Čovjek kada uđe u prostoriju u kojoj ima budni i koji u kojoj ima i budni i oni koji spavaju. Ušao si u spavaonu, neki su zaspali, neki su budni. Šta ćeš sad uraditi? Hoćeš li šutit da ne bi nekog uznemirio ili ćeš ono po naškom Esselamu aleikum, a ljudi skoči i zasnaš. Taj avo je onaj što uvijek selam naziva. Allah te uputio na pravi put. Znači, nije propisano da čovjek uznemirava nekog selamom. Čovjek ako uđe u prostoriju u kojoj ima ljudi koji spavaju i ljudi, znači, to je braćo pojašnjeno sve hadisima, precizira, znači, ovo su sve situacije, ovaj širi odlik ove knjige, zvore sam kazati, skoro da ništa ne spominje osim sa vjerodostojnim dokazima. Pa je prenešeno, znači, da onaj, u vjerodostojnim hadisima, kaže da Allah poslanik kada bi znači došao u takvu situaciju, kaže poselamio bi, kaže selam, ne bi probudio, kaže ono ako spava, a čuo bi ga onaj ko je budan. Uđeš u prostoriju, čuješ da neko spava, neko, selamu alejkum. Znači da ljudi čuju, oni koji su budni odgovorići, a neće to probuditi osobu koja normalno spremaš ljudi, kad sam kažeš, suma probu, taj se ne broji. Također, mi danas možemo biti iskušani time, ono, iskušani u smislu da se desi ta situacija u studentskom domu, u razredu, uđeš u razred ima 15 muslimana i 15 nevjernika. Nima smijeti da uđeš i da nazoveš svima selam. Esselamu alaikum. Prolaziš pored na autobuskoj stanci i tu stoje na autobuskoj stanci četvorca muslimana i 10 nevjernika ili obrnuto, znači da su ljudi izmiješani. Nima smijeti da nazoveš selam, znači onaj... Svakako da se taj selam odnosi na muslimane. Također, imate pitanja, ali to neka pitanja možemo i preskočiti, bojim se da nekada naj... Naprimjer, pitanje poselamiti čovjeka klanjača. Uđeš u džamiju i sam čovjek klanja tehijetul mešćid, nima smetnji da poselamiš čovjeka, ali ja kažem, treba tu biti osjetljiv i pažljiv. Ako vidiš čovjek koji možda po nekim vajštinama ili ako ga već znaš, možda ne zna propise selama, ti im kažeš, esselamu alaikum, a on otuda islama, alaikum selam. Nemoj moja bibi nazivat selam, pokvar će namaz. Ali ako znaš da čovjek prisutan u predavanjima, učen, školovan, obrazovan, znači ako mu kažeš selam alaikum, on podigne ruku, odgovori na selam, odgovorom ruke, znači onda inšallah nema smetnje da nazoveš. Ali ako procijeniš da bi to moglo, znači, onaj, ili da se naljuti, da je to njemu iznemiravanje, ili nešto drugo, onda se vraćamo na ono osnovu naše pitanje. U osnovi je sunnet nazvati selam. I ako bi to moglo proizvesti neku, ajde da kažemo, negativnu, onaj, ajde da kažemo, posljedicu, da možda ne kažeš što si mi uznemiravao, klanjao sam ili ovo ili ono, onda ne treba nazvati. Ali ako znaš da je to neki brat, u smislu insan koji zna propise, i ako ti kažeš esselamu alaikum, on će ti odgovoriti šaretom ruke, inšallah biznila, nema smetnji, a odgovor je u namazu, znači neće odgovoriti jezikom, već će odgovoriti znači šaretom ruke. Isto tako, imate ljudi koji ne znaju, onaj, prilikom ulaska u kuću, znači, vraću, moja draga, jedno od najprioritetnijih mjesta gdje treba nazivati selam jest kad čovjek ulazi u kuću. Kada ulaziš kod svoje porodice, kada ulaziš kod nekog prijatelja, kod esselamu alaikum. Kod nas čak neki ljudi malo doživljavaju da ovi novi muslimani, u njih uvijek selam, ulazi, izlazi, selam, alejk, alejk, selam, selam, ulazi u kuću, izlazi iz kuće, uvijek selam. Ne treba normalno ni u čemu pretjerivati, ali znači propis je da čovjek kada ulazi kod svoje porodice, čovjek se vraća s posla, vraća se iz škole, djecu, to mi je viknuti, da djeca kada ulazi u kuću da poselami roditelje. Esselamu alaikum babo, esselamu alaikum mama,
tako dalje. Znači, djecu odgajati u tom žargonu, u tom bontonu, da djeca, znači, kada ulazi u kuću, kada izlazi iz kuće, vidjet ćemo, to je jedna velika nepoznanica, da ljudi se nekada nama smiju završaju, sa njim razgovaraš, haj selam aleikum. Šta selam aleikum, sad, koji sad, gdje ću sad, šta ću sad reći, ali, da i ja sam došao, ran kella, gdje ti kella, muslimu balekom, ili šta je sad? Propisan je selam da kad ulaziš i kad izlaziš, kada završaješ razgovor i kada počinješ razgovor. Znači, tako da, onaj, nema smetnje, znači čovjek, odnosno propisan čovjek kada ulazi onaj u kuću da nazove selam. Nazivanje selama, znači ljudima koji nose muslimanska imena, a mrsko bi da odgovori ili ne prima selam. Vidi, rekli smo, inače uzmi sebi pravilo, veliko pravilo, ja sam tu dosta puta govorio, možda nisi to onaj prošao, sunnet. Znači prvo uvijek se vrati, gdje god ti sad dođe neka sumnja, nazvati selam nekom je sunnet. Nemoj sebi dozvoliti da zbog određenog sunneta neko pomisli da provociraš. Imaš ljudi, on i da danas dan nosi petokraku titinu, ali mu je samo u srcu. Ti kad imetneš selam, ali koji mi voli, gdje Allah, ti zadni zub, ali ovaj jedini koji mi je zdrav, ali nemoj mi selam nazivati. Nemoj ma bibi nazivati selam. Ako on vidi da je tu vid provokacije. Kad mu sutra stani auto i treba ga pogurati, njega tada poguraj. Kad treba mu otvoriti vrata u haustoru, ti mu otvori vrata. I čini mu dobročinstvo dok on ne vidi da ti nisi provokator. Ali ako vidiš jednom selam, alejkum selam! Nemojmo ga bibi nazivati jer vidiš da taj selam postiže kontraefekat, razumiješ. Onaj, tako da, jer zašto? U osnovi fala lapa i to sunnet. I zato sam ja govorio i kad odeš u džamiju gdje se ne zna za dizanje ruku i ne zna se za amin, gdje god možeš ostaviti sunnet, kako bi zbližio ljude, ostavi sunnet. Zato rekli smo sve ove opcije u osnovi sunnet nazvati selam. U osnovi. I na osnovu, na o tome se inšala sve, onaj, sva pitanja ta nagrađuju. Također, kada neko nekomi pošalji selam po nekomi, od sunneta je da kada ti taj dostavi taj selam da odgovoriš. Kad ti neko kaže poselami babu i ti kažeš babi babu poselamio te taj i taj, od sunneta da se kaže wa alejke wa alejhi selam. Wa alejke wa alejhi selam. I tebi i njemu nekaj mir i selam. Imate o tome hadise onaj, koji nam potvrđuju spomenutu činjenicu. Čovjek kada uđe u džamiju, isto tako u periodu kada imam drži hutbu, nije propisano da se selami. Jer to je vrijeme kada onaj je zabranjeno razgovarati. Imate dosta puta ljudi, dođe i sjedi, selam aleikum. Imam kada priča, zabranjeno je govoriti. Zato ima učenjaka koji kažu, ako ti pruži ruku, poselami se, ali ne odgovaraj. Kad imam, prestani se odmah odgovorno na selam. Jer Božji poslanik je zabranio i to velik broj ljudi ne zna da čovjek u toku držanja hutbe, znači je strogo zabranjeno govoriti. Uf, mi smo, Boga mi prešli, ovaj nam se selam odužio, ali evo, inšala, nima još dva ili tri kraća propisa i time inšala završajmo. Pohvalno i lijepo je, onaj, kao što spominju učenjaci, imam Nevevi i drugi, da čovjek bilo šta, kada želi s nekim, znači prije nego što ništa progovori, da prvo ga poselami. Ne dođe i kaže, e, trebam to i to, selam aleikum. Ne, prvo selam aleikum, nakon toga da onaj počne tražiti ono što mu je potrebno. I isto tako, znači rekli smo, kada neko završa sjelo, izlazi sa sjela, sada neko je završio na dersu, izlazi sa sjela, od sunneta je da poselami prisutni. Hadis o tome zabilježio imam Tirmizi, Šejh Albani rahmetullahi alejhi, je kazao za njega da je vjerodostojan, kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, kada neko od vas dođe na sjelo, neka poselami. Kaže, a kad tjedni ustati sa sjela, kaže, neka se kaže opet poselami, prvi selam nije ništa preći od onoga drugog selama. To je također jedan sunnet koji je kod nas zapostavljen i nepoznat. Znači čovjek kada želi da napusti sjelo, da opet poselam prisutni i sam Allah poslanik alejhi selam kaže felisel ula bi ahq min al akhira, prvi selam i poselamljivanje nije, kaže, ništa prioritetnije od onog drugog.
To je, braću moja draga, nešto kratko rezimirano što bi trebao da zna čovjek musliman o adabima druženja sa Kur'anom i šta bi trebao da zna kada su pitanje propisi selama. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. تذكرنا زمانا يوم كنا سعدا في كتاب الله نتلوه صباحا ومساء غربا.